Na Zagrebačkom velesajmu je 11. i 12. ožujka održana najveća fintech konferencija u regiji Money Motion 2026. Događanje je okupilo 700 tvrtki i čak 3500 stručnjaka iz financijskog i tehnološkog sektora. Tematika postaje važnija nego ikad zbog sve većeg utjecaja tehnologija i umjetne inteligencije u tijek kretanja novca. Također, digitalna i financijska pismenost sve su više u fokusu, a jedna od najvažnijih stvari postaju i temeljna ljudska prava. Za razvoj društva i zaustavljanje depopulacije potrebne su promjene i u politikama središnjih banaka, a sve važniji postaju bankarski mobilni proizvodi. Strojevi obavljaju sve više poslova, a blockchain infrastruktura postaje sve važnija. Puno se govorilo o agentskom plaćanju i o stjecanju povjerenja, što zahtjeva i novu infrastrukturu. Ipak, ono što je najvažnije je zaštita korisnika, a integracija AI agenata otvara nova pitanja sigurnosti i rizika, ali isto tako i pravna i regulatorna pitanja. Drugog dana konferencije Money Motion 2026 ključna tema bila je budućnost bankarskog i monetarnog sustava u Europi te njezina gospodarska neovisnost. Tu se posebno isticala tema digitalnog eura kao osiguranja neovisnog monetarnog platnog sustava za Europu, kao i potencijalno velik poticaj za digitalnu transformaciju. Ipak, kako je većini sam pojam prilično nepoznat, tako se pojavljuju nove nedoumice, a uvjeravanja oko pristupa podacima korisnika mnogima i nisu previše uvjerljiva. Zapravo, možda je pravo pitanje jesmo li već dovoljno digitalizirani i čemu konačno težimo. Izdanje Money Motiona, stvarno kao asset tvrtka koja od prvog izdanja stvarno tu. Zadovoljstvo nam je čast da smo tu, imamo štand. Tema jedna koja, ja bih rekao, kroz cijelu konferenciju se proteže umjetna inteligencija. Tako smo i mi tu jedni, ja bih rekao, od pionira na tome segmentu. Imamo čak i 2 demoa, znači prezentiramo umjetnu inteligenciju u poslovnim procesima i čak umjetnu inteligenciju u agentima. Prisutni smo i na predavanje, znači imamo predavanje o umjetnoj inteligenciji u dokumentima i procesima, prisustvujemo na panelima. Super stvar je što eto ovo o čemu pričamo, znači nije samo teorija, svako može doći na štand isprobat, znači jedna stvar koja je stvarno zanimljiva, koju vidimo stvarno je velik interes je kako pomoć umjetne inteligencije automatizirati proces, nešto što je do sada bilo malo ovako kompleksno, jel? A u biti pomoć umjetne inteligencije možemo nekakvim normalnim rječnikom opisivati naš proces, pričati koje specifičnosti imamo, a umjetna inteligencija u pozadini prati što mi govorimo i modelira taj proces po nekakvoj standardnoj notaciji i realno tako modeliran proces se praktično može i izvršavati. Znači, postižemo baš automatizaciju kroz konverzaciju sa umjetnom inteligencijom. Tako jedno stvarno odličan odaziv, svi žele probati jer ja bih rekao u ovom financijskom sektoru to je, ja bih rekao, jedna od vrućih tema. Sve velike organizacije imaju nekakve procese koje žele automatizirati i žele što jednostavnije i brže moći doći do tih automatizacija, a mislim da stvarno imamo rješenje koje se pokazalo da to može postići. Neovisno što pričamo o umjetnoj inteligenciji, ljudi su naravno tu uglavnom za volanom, ljudi su ti koji umjetnoj inteligenciji opisuju svoj proces, koji umjetna inteligencija nećemo izmodelira, ali čovjek onda radi korekcije, upravlja s tim procesom i naravno odluka o izvršenju procesa je i dalje na čovjeku, znači čovjek je taj koji donosi odluku, a umjetna inteligencija samo tu nas ubrza, poboljša i poveća neku našu produktivnost. Umjetna inteligencija nije alat kojeg bi se trebali bojati. Naravno da danas svjedočimo jako puno primjera gdje se umjetna inteligencija koristi maliciozno. Ali trebamo biti sigurni zato što je Europska unija donijela uredbu o umjetnoj inteligenciji kojom garantira građanima i poduzetnicima Europske unije da alati koji se temelje na umjetnoj inteligenciji ne spadaju takozvane visokorizične skupine koje mogu nanijeti štetu. A1 Hrvatska kao napredna tehnološka kompanija prihvatila umjetnu inteligenciju kao dio svojih svakodnevnih poslovnih procesa. Od mrežnih sustava, IT sustava do korisničke podrške. Naravno, kao i uvijek, mi garantiramo da su svi alati koje mi koristimo unutar A1 sukladni uredbi o umjetnoj inteligenciji. U A1 Hrvatska smo prihvatili umjetnu inteligenciju kao dio svakodnevnih alata koje koristimo. Upravo stoga imamo program edukacije za zaposlenike koji aktivno koriste umjetnu inteligenciju od sektora financija
do sektora tehnike. Moram reći da sam ponosna na svoje kolege koji su zaista prihvatili umjetnu inteligenciju pozitivno, žele se educirati i žele napredovati u tom području. Za kraj bih citirala našeg predsjednika uprave Dejana Turka koji je upravo danas na jednom sastanku menadžera rekao da kompanije koje se prilagođavaju i koje tehnološki napreduju, uključivo i primjenu umjetne inteligencije, su one koje pobjeđuju na tržištu. So we are from Dorsum. We are a technology company working for financial institutions across Europe. More than 80 financial institutions in more than 10 countries across Europe. And basically what we do, we help financial institutions in the investment and wealth management space, technology-wise, to be competitive with neo players. So our main targets and clients are traditional banks and traditional financial institutions, and now as it's getting more and more difficult to be competitive with the, let's call them the new generation fintech players, we are helping financial institutions to remain competitive with modern technology. So in a nutshell, that's what we do. And in the panel, we were discussing that basically how the demand from new gen clients mainly are changing related to what type of instruments, what type of investments they are looking for, and how they are thinking about their portfolios and rebalancing their portfolios, and how AI is changing the way how we are doing wealth management. And basically, I wouldn't say that it's gonna be people-less, but the role of people, financial advisors, will change. And basically in the past, for traditional banks, they were trying to focus on the old models and the needs of traditional investors. But as now the needs from investors are also shaping, and they are looking for ETFs, they are looking for automated rebalancing, they are looking for new type of client experience enhanced by AI. So and they get this experience from the fintechs, from the players like Lightyear, Revolut, and the others. So the challenge now is for the traditional banks that it's not an option anymore just to focus on profit and focus on those kind of services in the wealth management space that is generating good profit, but they need to keep their clients, because now they are not just competing with each other, but they are competing with the fintechs as well. So, and it's a big change in mindset, it's a big change in operation, and basically that's what we have been doing for a long time, helping those traditional banks and traditional financial institutions to stay on the edge and be competitive, and that was basically about the panel that we were just trying to get to those points that how it can be done in the best way. There are new challenges not just in fintech but in general in technology, and it's more than just technology and fintech. So how AI is reshaping the way how we work, how we live. And I think that not on the very long run, the whole structure of the society, I can totally understand and share those fears. But this is the way of life. We can't stop evolution, and this is just part of evolution. And if we, and by we, I mean mankind as one, we are not stopping this, and obviously we won't and we can't, then there is one option that we need to adapt and we need to use those new technologies, but this is changing the way how we live, and I think that this change will be bigger than in the past what happened during .com, what was COVID. So now, and it's really speeding up from the January of 2026. So now we can see an inflection point. But after this inflection point, I think that in the upcoming 1 or 2 years, we have to face bigger changes, which will affect way more than just fintech and technology, but in general our life compared to what we experienced in the past years. Yeah, I think that these kind of conferences are always good for two purposes. First,
obviously meeting with a lot of people and basically speak about our experiences and just catch up. But the other part is that a lot of things happening now, and I think that it can be extremely helpful to take a look on the very same problems or very same challenges from different angles, because now the number one priority is going to be very adaptive. And in adaptivity, what can be extremely helpful if you have an open mind. And to have an open mind and to keep your mind very open, these kind of conferences and hear different kind of opinions can be extremely helpful. Gdje drugi vide game, mi vidimo promjenu. Gdje vidimo tim, mi stvaramo one koji će ga voditi. Gdje su trendovi, mi vidimo one koji ih postavljaju. A u svijetu kodova tražimo one koji vide iza koda. Gdje je plan, mi tražimo one koji će ga provesti. Level, next level. Sveučilište Algebra Bernays. Vidim bolje. Radim bolje. Vidim bolje. Učim bolje. Vidim bolje. Igram bolje. Optika Kraljević. Živi bolje. Vrhunski stolnoteniski brendovi na jednom mjestu u baš pravoj trgovini. Yasaka, Nitaku, Donic, Revolution 3 i drugi očekuju vas na prvom katu shopping centra Prečko. Ljubazno osoblje, mogućnost probe prije kupnje i ljepljenje guma samo su neki od razloga da ne vratite do trgovine Yasaka i više Hrvatska. Dobrodošli u svijet vrhunskog stolnog tenisa. Danas smo ovdje na Money Motionu kako bi predstavili jedan poslovna rješenja, data centra te security stvari koje sve imamo u našem portfelju velikih usluga. Jedni od velikih usluga je data centar i Exoscale platforma i rješenja koje imamo trenutačno za start-upove. A1 ima najmoderniji data centar u ovom dijelu Europe. Između svih ostalih rješenja koje naš data centar radi, jedan su od rijetkih koji imamo kompletan PCI DSS certifikat koji kartičnim kućama omogućuje sigurnu transakciju po standardima kojima su propisani. Naši poslovni korisnici u A1 data centru imaju mogućnost kreiranja jednog privatnog i poslovnog clouda za svoje rješenja. Ono što nas izdvaja od konkurencije na tržištu to što smo dio suverenog cloud rješenja gdje možemo garantirati da podaci koji se nalaze od strane kod naših korisnika u A1 data centru ne napuštaju dio Europske unije, točnije u ovom slučaju pričamo o prostoru unutar Republike Hrvatske. Za startup programe smo kreirali jedno posebno rješenje gdje se startupovi mogu kod nas prijaviti te mogu dobiti do 10.000 eura kredita koji mogu potrošiti kod nas na našim resursima. Korisnici mogu u tom slučaju dobiti prvu godinu u potpunosti besplatno, a drugu i treću godinu mogu, ukoliko nastave, dobiti po dosta povoljnijim cijenama nego što je na tržištu.
Od usluga koje mogu korisnici uzeti u ovom slučaju za što se tiče startupova su razni računalni resursi poput Contact Delivery Networka, managed servisa, infrastrukture te čak i GPU clouda. Ono što je jako bitno za napomenuti da imamo mogućnost AI resursa te smo AI prvi i ready centar u Hrvatskoj, čak i na širem području, gdje korisnici mogu koristiti usluge grafičkih kartica od strane NVIDIA. Šta sam to ulovio? 2026. je godina, Samsung je izbacio novu seriju Galaxy S26, ovo je početni model. Novi model nije revolucija, ali je prava mala evolucija. Samsung je novom modelu povećao bateriju, povećao je ekran, novi je procesor, novi je i operativni sustav, dakle Android 16, nove su i značajke umjetne inteligencije, ali neke stvari su i zadržane. Što je zadržano? Zadržana je dakle stražnja kamera u postavu od tri dakle, kamere. Taj dio nije diran, za razliku recimo od modela S26 Ultra. Novi model je zadržao i istu debljinu od 7,2 mm, ali dimenzije su ipak porasle, dakle nešto je višlji i nešto je širi, jer sada se na prednjoj strani telefona umjesto ekrana od 6,2 inča nalazi ekran od 6,3 inča. Iako je zadržana ista debljina, novi model ima veću bateriju, dakle veći je kapacitet, pa umjesto 4000 kao od S25 modela, novi model ima 4300, ali Samsung nije napravio jednu drugu stvar, nije povećao snagu punjenja. Dakle, zadržano je punjenje snagom od samo 25 W. U današnje vrijeme bi očekivali daleko više, međutim za otprilike nekakvih 30-35 minuta možete dobiti oko 50% kapaciteta napunjenosti, pa biste vrlo lako mogli za sljedećih nekoliko sati, dakle kroz nekakvih 5 ili 10 minuta punjenja dobiti ok kapacitet baterije što bi vam moglo izdržati barem nekoliko sati. Novi je i chipset, novija je dakle energetska učinkovitost, tako da u biti uz nešto veći kapacitet baterije i bolju učinkovitost samoga chipseta možete očekivati ipak poprilično duže trajanje baterije, ukoliko dakle imate dovoljno vremena da bateriju napunite putem punjača snage 25 W. Taj punjač nećete dobiti u kompletu, ali možete koristiti nekakav od prethodnih modela ili kupiti naravno novi. U postavkama se mogu primijetiti neke stvari, recimo koliko se ode na Galaxy AI, i mi ćemo sada uključiti taj AI. Dakle, možemo napraviti neke zanimljive nove mogućnosti, a svakako će dobro doći pomoć recimo za pozive. Dakle, prilikom telefonskog poziva možemo dobiti prijevod uživo, pritom možemo čuti originalno glas sugovornika ili isključiti, dakle tada ćemo čuti samo kompjuterizirani, robotizirani na neki način glas druge osobe, možemo birati čak da to bude muško ili žensko i zahvaljujući tome možemo imati dakle mogućnost da nazovemo nekoga u neku drugu stranu zemlju i razgovaramo potpuno ravnopravno kao da poznajemo taj jezik. A što je još dobro na Samsung Galaxy S26? Početna memorija više nije 128 GB nego 256 i zahvaljujući tome, dakle, ukoliko se prebacujete sa starog telefona i tamo imate puno manje memorije, ovaj tu telefon će vam omogućiti, dakle, barem nekoliko godina da možete ga puniti sa fotografijama i videima, a ono što je zgodno kod novog modela, kao i kod prethodnika, je da je osigurano čak 7 godina sigurnosnih nadogradnji, kao i nadogradnje operativnog sustava, pa dakle sada je tu Android 16, a vi možete dobiti još 7 nadogradnji kroz sljedećih dakle 7 godina i zahvaljujući tome ovaj telefon će poprilično dugo potrajati. I uz dizajn koji je poprilično sličan prethodniku, možemo zaključiti kako novi Galaxy S26 dakle ima bolji procesor, više memorije i bolju energetsku učinkovitost. Fiskalizacija 2.0 ne zahtijeva nužno ovakve uređaje. Dakle, putem mobilnog bankarstva na pametnom telefonu, ukoliko imate privatno mobilno bankarstvo, a imate obrt, vrlo lako ćete se spojiti na e-poreznu i, na primjer, koristiti neku od aplikacija koje su namijenjene primanju računa ukoliko još uvijek ne morate fiskalizirati i odlazne račune. Ovaj tu Minitov čitač, dakle, kartica, pametni čitač pametnih kartica CR1, je zgodan zbog toga što, za razliku mnogih drugih modela na tržištu, dosadašnjih modela na tržištu, uz USB-A
port, odnosno konektor, podržava i USB-C. Dakle, ukoliko imate novije računalo ili nemate više dovoljno USB-a izlaza na samom računalu ili prijenosnom laptopu, možete koristiti dakle ovaj USB-C. Sami čitač pametnih kartica je kompatibilan i sa Windowsima, i sa Linuxom, i sa Mac OS-om, tako da se može koristiti na danas svim dostupnim operativnim sustavima što se tiče računala. Zgodan je i što se sa druge strane nalazi anti-slip podloga, tako da u biti neće leteti negdje sa same površine na koje se nalazi, a on služi dakle digitalnom identitetu kako bi se u biti nekakva pametna kartica, može to biti ili osobna kartica ili nekakav drugi certifikat, ono što se inače koristi u različitim tvrtkama, kako bi se u biti na taj način obavila autorizacija. Dakle, dovoljno inače umetnuti samo, na primjer, osobnu iskaznicu unutar samoga ovog tu čitača, njega spojimo na računalo, nakon toga se kroz plug and play software automatski instalira, dakle ne trebate imati nekakav dodatni software i nakon toga ćete moći koristiti ovaj tu čitač kako biste se autorizirali ili pristupili različitim servisima. Ovaj tu čitač inače služi kao posrednik između kartice i računala kako bi se pristupilo podacima poput digitalnih certifikata, identifikacijskih podataka ili sigurnosnih ključeva i stoga ako vaše računalo nije opremljeno integriranim čitačem, ovo je jednako praktično rješenje.